Maja Marinković nominovana je sinoć od strane zadrugara da ide u izolaciju, imala je najviše glasova i ona ide u izolaciju i prva je. Međutim, ono što je voditelj Milan Milošević saopštio naredno je bilo, možemo reći, iznenađujuće, ali pomalo i očekivano. On je rekao da je drugi nominovani Petar Vasić i da će se on upravo boriti sa Majom Marinković u nedjelju kada će biti i izbacivanje iz popularnog reality programa Zadruga. Kada je neko sa Majom u duelu, pa zna se ko ispada napolje. Tako da vjerovatno se u nedjelju opraštamo od Petra Vasića i on će napustiti popularni reality program Zadruga kada u nedjelju bude bilo izbacivanje. Međutim, kažu neki da narednu subotu očekuje se i vanredno ubacivanje u popularni reality program Zadruga, a jedva čekamo to da ispratimo kroz ovu sedmicu da vidimo da li će biti i ko će ući ukoliko i bude bilo vanredno ubacivanje.